Ministarka Đedović potpisala memorandume u Kini. Zijin Mining ulaže još 3,8 milijardi dolara u Srbiji. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović Handanović potpisala je danas u Xiamenu, Narodna republika Kina, 2 memoranduma o razumevanju sa kompanijom Zijin Mining o nastavku ulaganja te kompanije u Republici Srbiji. Potpisali su memorandum o razvoju donje zone rudnika Čukaru Peki, kojim je Zijin Mining potvrdio nameru da investira dodatnih 3,8 milijardi dolara u Republici Srbiji i memorandum o razvoju projekta solarne elektrane od 300 MW za potrebe kompanije. Zahvaljujući današnjem memorandumu, koji podrazumeva 3,8 milijardi dolara novih investicija, Srbija će se svrstati među najveće evropske proizvođače bakra i vodeće proizvođače zlata, ali i stvoriti mogućnost za dodatne investicije, naravno uz obavezu primjene najviših standarda životne sredine. Takođe, investicija Zijin Mininga u solarnu elektranu vrednu 200 miliona dolara će omogućiti sinergiju obnovljivih izvora energije i rudarstva, kao i bolju zaštitu životne sredine, jer će se smanjiti upotreba energije iz uglja i fosilnih goriva, poručila je ministarka Đedović Handanović. Memorandumi su potpisani u okviru investicionog foruma One China, One Serbia, koji je održan u sklopu 23. kineskog međunarodnog sajma investicija i trgovine, na kojem je Republika Srbija počasni gost. Zatvarajući konferenciju, Đedović je podsjetila da kompanija Zijin Mining je jedan od stubova saradnje Republike Srbije i Narodne Republike Kine i naglasila da današnjim memorandumima počinje i nova era još boljih odnosa koji se zasnivaju pre svega na prijateljskim odnosima dvojice predsjednika Aleksandra Vučića i Xi Jinpinga. Đedović je pozvala i druge kompanije iz Narodne Republike Kine da ulažu u Srbiju i podsjetila da je Srbija stekla reputaciju zvezde u usponu u svetu stranih direktnih investicija, jer su od 2012. do 2022. godine uvećane za više od 4 puta sa milijardu na 4,4 milijarde dolara. Takođe, podsjetila je da Republika Srbija i sada u uslovima svetske krize nastavlja trend privrednog rasta uprkos usporavanju evropske privrede. Reputaciju smo stekli zahvaljujući izvanrednim ekonomskim rezultatima koji se ogledaju u stabilnom privrednom rastu, smanjenju nezaposlenosti, stalnom unapređenju uslova poslovanja. Imajući u vidu izazove energetske tranzicije, energetske krize, potrebe za novim proizvodnim kapacitetima i rastuće potrebe za mineralnim sirovinama, očekujemo da energetika i rudarstvo budu jedan od pokretača privrednog rasta i razvoja Srbije u narednoj deceniji, navela je ministarka. Dodala je da je za ostvarenje ciljeva održivog razvoja Srbije potrebno oko 15 milijardi evra investicija u energetiku, pre svega u obnovljive izvore energije, reverzibilne hidroelektrane i gasne elektrane, kao i značajna ulaganja u razvoj prenosne i distributivne mreže i gradnju gasnih interkonektora ka susednim državama. Rudarstvo je sektor koji prednjači u rastu industrijske proizvodnje u Srbiji i beleži rast od 22% u 2022. godini u odnosu na 2021. čemu je u značajnoj meri doprinela i kompanija Zijin, koja zapošljava oko 7700 ljudi u našoj zemlji. Srbija je bogata nekim od kritičnih minerala, što predstavlja jedinstvenu priliku u 21. veku, a naš cilj je da mineralno bogatstvo koje imamo koristimo na racionalan, odgovoran, efikasan i održiv način zarad budućih generacija, rekla je Đedović Handanović. Tokom posete Kini, ministarka će obići i rudnik i topionicu kompanije Zijin Mining u gradu Shanghang County. Izvor teksta Novosti online.
Slika preuzeta sa zvaničnog sajta Vlade Republike Srbije.